Neka se zna, tu sam i ja. Zapivajmo pismo maestra, zlatnik polja pine morskog bala. Zapivajmo suncu ili moti, zapalajmo valcer u Europi. Neka se zna, tu sam i ja. Zapivajmo pismu maestrala, zlatnik polja pline morskog bala. Zapivajmo suncu ili vodi, zapalajmo valcer u Europi. Zapalajmo valcer. Modri snovi, naziv je izložbe ili bolje rečeno umjetničkog projekta likovne udruge Art More, koja nas već duže vrijeme zna razveseliti izložbama, a prva sljedeća je u Komiži, u tamošnjoj gradskoj čitaonici, i to od 9. do 14. srpnja. Dakle, modri snovi. A snovi su u tako lijepim bojama, mogu se ostvariti samo ako se ima malo ljubavi i razumijevanja. Ljubavi imaju članovi udruge, a razumijevanja ima Splitsko-dalmatinska županija. I sad, ako bi ja sve reka, ništa ne bi ostalo za profesora Rudija Milata, osnivača i predsjednika ove mlade udruge. Naša likovna udruga Art More ima izložbu u Komiži. U Komiži je jedan veliki događaj Big Game Fishing. To je jedno sportsko natjecanje, a u okviru toga mi imamo izložbu. Ta izložba zove se Modri snovi zato što su to slike povezane sa snovima vezano za more, a prevladavaju motivi riba i drugih stvari kao što su brodovi. Uopće naša likovna udruga ima uvijek ljubav prema moru. Komiža je zanimljivo malo mjesto gdje se dešavaju razna događanja, ribarske fešte i slično, tako da je nama zadovoljstvo sudjelovati na toj izložbi gdje ćemo prikazati radove naših članova i uopće ta atmosfera. Ideja likovne udruge nije izložba radi izložbe, nego jednostavno sudjelovanje u nečemu što je vezano za more. U ovom slučaju ti sportski brodovi, ima njih 60 i razne posade, to je jedna internacionalna, ajmo reći, sportska djelatnost njihova, gdje oni idu u lov na tune.
i to su događaje ne samo za Komižu nego za cijelu Hrvatsku, s obzirom da je Komiža već se pokazala kao dobar domaćin, tako da niz godina se ovo održava u Komiži. Poslije ovog natjecanja oni imaju nekakve bodove, idu na svjetsko prvenstvo. Znači dolaze internacionalni sportski, odnosno ribiči koji idu u lov za tunu. Inače Komiža ima svoju tradiciju u ribarenju, falkuša i slične stvari, Sveti Nikola i tako dalje. Znači, a nama je čast da eto sa našom izložbom možemo eto sudjelovati u toj njihovoj fešti, a i sportskom nadmetanju. Ima niz autora koji će izlagati u Komiži. Tako je, imamo naše članove udruge koji su se svi odazvali. Najstarija članica Dubravka Vojnović, ona se čak i prilagodila malo sa svojim motivima. Ona radi jedan kolorit, akrilik ulje, a u ovom dijelu je i napravila nekoliko slika vezano za ribe. Ne znam, ribe su poznate u slikarstvu, prema tome ona isto ima svoj izričaj u kontrastima. Osim nje imamo Petra Bikića koji radi šampijere na jedan svoj specifičan način. To su šampijeri malo drugačiji s jednom specifičnom teksturom. Dalje imamo mladog autora Gorana Kuzmanića koji se bavi umjetničkom fotografijom. Baš za ovu priliku snimio je i izvukao je neke motive mora. Dalje imamo čovjeka koji radi nakit, odnosno to su dijelovi iz mora, kamenčići, srebro povezuje, a njegove su poznate gradele, opet gradele, ribe, more. Evo imam ja kao autor, moje su i slike i prije uvijek u nekim rekompozicijama i u nekim slikama stvarno, neovisno o ovom događaju, pojavljuje se riba. Riba kao znak mora, a riba je, neko kaže da je riba znak nekakve brige, međutim ja to doživljavam na nas sasvim drugačiji način. Još imamo Anu Milat. Ana Milat radi kolaž. Kolaž je zanimljiv zato što je uzela zaštitnicu pomoraca Gospod Poišana i ona kroz taj kolaž isto u nekakvim plavim tonovima ima isto svoju ulogu u ovoj izložbi. Uopće naša udruga, to sam i prije govorio, ima veze s morem i svaki događaj koji je u tom smjeru nas veseli i drago nam je da ćemo sudjelovati na ovoj izložbi koja za nas počima u utorak 9. a inače samo ovo natjecanje Big Game Fishing počima 10. do 13. I mi smo zadovoljni da ćemo imati izložbu i da će to biti jedna poveznica sa tim, možemo reći slobodno, internacionalnim događajem. Ti modri snovi, koliko su oni poticajni za jednog slikara? Pa oni su poticani u toj mjeri da ne možemo se mi uopće maknuti od mora. Ti korijeni, kako kažemo, geni kameni, ovdje možemo reći geni morski od mog djede i barbe i tako dalje, svi smo vezani s morem i mi uvijek sanjamo o tom moru, a imamo doživljaj mora ljeti i taj doživljaj mora ljeti prebacujemo u zimu i jednostavno uvijek razmišljamo o moru. Ti modri snovi su povezani sa raznim stvarima, od brodova, od podmorja, od riba, od svega ovoga što nas okružuje. I uopće, znači čovjeka sanja, jednostavno sanja te stvari koje su vezane za more, pa smo ovu izložbu nazvali Modri snovi jer je većina radova u plavim bojama i onda smo došli do zaključka bi taj naslov Modri snovi bio adekvatan za ovu izložbu. Quando suona Veronica, la fisarmonica, quale effetto ci fa, giri gli occhi di qua, giri gli occhi di là. Lei ti mette frenetico, un tal solletico, che ti fa dondolar, che ti fa sussultar e le gambe tremar. Ogni tasto che tocca con la bocca l'accompagna perché ne vien fuori perfetto motivetto che più bello non c'è. Quando suona Veronica, la fisarmonica, quale effetto ci fa, giri gli occhi di
quando suona Veronica, la fisarmonica, quale effetto ci fa, giri gli occhi di qua, giri gli occhi di là. Lei ti mette frenetico, un tal solletico, che ti fa dondolar, che ti fa sussultar e le gambe tremar. Ogni tasto che tocca con la bocca l'accompagna perché ne vien fuori perfetto motivetto che più bello non c'è. Quando suona Veronica, la fisarmonica, quale effetto ci fa, giri gli occhi di qua, giri gli occhi di là. Gli occhi di là.